Grad Tuzla već dugi niz godina sarađuje sa investicijskom fondacijom Impact na razvoju poduzetničkih ideja i podršci mladim poduzetnicima. Ove godine je na edukacijama u sklopu inkubatora poslovnih ideja bilo preko 20 mladih iz Tuzle, koji su na ovaj način razvili svoj poslovni plan uz stručnu pomoć osoblja fondacije Impact. Najboljih 8 je predstavilo svoje projekte, te će oni najbolje rangirani dobiti dodatnu stručnu, mentorsku i financijsku podršku za registrovanje djelatnosti. Prema riječima gradonačelnika Tuzle, Zijada Lugavića, edukacije praktično služe kao filter kako bi se procijenilo koje su ideje dobre i izvodive za realizaciju. To je veoma bitno da ne dođemo kasnije u situaciju da imamo dobru ideju koju je nemoguće realizovati, ali vi kada uzmete financijska sredstva i krenete u realizaciju i kasnije vidite da je nemoguće dalje raditi, onda ste naravno na gubitku. Kroz ovakve edukacije mi prođemo sve te filtere i kroz biznis plan definišemo da li je moguće ostvariti tu poslovnu ideju ili ne. Na ovakav način, uz podršku mladima, da sve one ideje koje imaju mogu da pretoče u biznis plan, dakle da stave ideju na papir, da naprave finansijski plan, da naprave marketing plan, da naprave plan nastupa na tržištu, da vide koji su potencijalni kupci, dakle oni nju u pravom smislu riječi istestiraju i mi im tu pomognemo da ne bi kasnije bili u problemima. A onda kada registruju djelatnost, oni su na neki način sigurni da mogu poslovati dugi niz godina u budućnosti, mogu planirati svoj ostanak u našem gradu i u našoj državi, što je veoma bitno. Svoju poslovnu ideju otvaranja kozmetičkog salona je ovom prilikom predstavila i Nerma Fezić iz Tuzle. Podršku sam dobila maksimalnu, moram da pohvalim da o poslovanju ne bih znala da nisam išla na radionice, jer je to za mene bilo sve nešto novo i sretna sam što sam uspješno završila svoj poslovni plan i upravo sam ovdje danas gdje jesam. A za inkubator sam saznala preko prijateljice i rado se prijavila. Medijima se obratio i ministar za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona Damir Gazdić. Ja po ko zna koji put moram kazati da sam zaista ponosan na realizaciju ovakve vrste projekata iz razloga što je ovo najvidljiviji projekat koji mi realizujemo na području Tuzlanskog kantona. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade u 2024. godini je predvidjelo 300.000 konvertibilnih maraka i po prvi put se dešava da mi imamo svih 13 jedinica lokalne samouprave uključenih u navedeni projekat. Ono što je bitno istaći da imamo zaista ogroman procenat održivosti programa kada je u pitanju na nivou godine, a u prethodne tri godine smo podržali preko 101 mladi biznis poduhvat, jednu mladu firmu koja će evo svojim kapacitiranjem granati svoje proizvode i u konačnici ćemo imati punjenje budžeta Tuzlanskog kantona i svakako zaposliti mlade do 35 godina starosti koji će ostati u okviru jedinica lokalne samouprave i evo konkretno u gradu Tuzle. Gradonačelnik Lugavić je kazao da ovo nije jedini način na koji podržavaju mlade poduzetnike. Grad Tuzla mimo ove linije kroz siguran start koji će biti veoma brzo raspisan podržava također sve novoregistrovane privredne subjekte, obrte koji su registrovali svoju djelatnost ove ili prošle godine i na takav način smo se opredijelili da im pomognemo u prve dvije godine njihovog rada i poslovanja, obzirom da je poslovanje u te prve dvije godine puno neizvjesnosti i mi želimo da im budemo partneri, da im pomognemo, da oni prevaziđu te početne probleme i muke i da nastave dalje sa svojim radom. Ove godine smo za tu namjenu obezbijedili veća sredstva nego prošle godine i u budućem periodu ćemo nastojati da razvijamo ovaj projekat jer smo analizom rezultata dosadašnjih vidjeli da idemo u pravom pravcu, da to privrednicima i poduzetnicima treba i da ćemo još bolje i još kvalitetnije u budućem periodu podržavati poduzetnike na području grada Tuzla. Podsjetimo, inkubator poslovnih ideja plod je zajedničke saradnje između investicijske fondacije Impact, Ministarstva za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, službe za zapošljavanje TK i grada Tuzla.